Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik podržao je vladu Republike Srpske koja je odbacila mehanizam koordinacije usvojen na sjednici Savjeta ministara Bosne i Hercegovine i istakao da kao predsjednik Srpske smatra da treba pozvati na odgovornost pojedince koji su ga prihvatili. Republika Srpska, ukoliko prepusti da na ovaj način drugi odlučuju o njoj, bez obzira na to što pjevaju pjesme kako su oni patriote, apsolutno neće dobro završiti, rekao je Dodik. Dodik je rekao da je problem što se u vezi sa mehanizmom koordinacije radi ono što je suprotno onome što je usvojila Narodna skupština Republike Srpske. Još je veći problem što to ignorišu oni koji u Savjetu ministara sjede iz Republike Srpske. I tek će to biti problem, naveo je Dodik. Prema njegovim riječima, Srbi u Republici Srpskoj i Republika Srpska moraju da razumiju da ljudi koji u zajedničkim institucijama zauzimaju srpska mjesta apsolutno rade protiv srpskih nacionalnih i državnih interesa. Srbi moraju da shvate da im je danas nije problem ni Silajđić, ni Zedbegović, ni bilo kod, ni Tihić ranije, da im je problem danas Šarović, da je problem danas, da je problem Bosić, Tadić i ta bolument okupljena oko Ivanića i drugih. Igor Crnada koji oda po svijeti pljuje po Republici Srpskoj gdje god može, govori ružno o njoj, apsolutno govori na koji način on posmatra politiku. Oni žele da iskoriste te nekoliko svojih godina ili mjeseci. To im treba oduzeti što je moguće prije. Narod je jedino relevantan da to uradi. Dodik istakao je da je referendum o sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine suštinsko pitanje jer se tiče budućnosti. Prema njegovim riječima, oni koji pitaju šta poslije, boje se volje naroda. Uvjeren je da će narod odbiti priču o sudu i tužilaštvu. Treba biti odlučan i provesti volju naroda. Ili izigrati volju naroda. Ja nisam spreman da izigram volju naroda. Oni koji pitaju šta poslije, on se boje volje naroda. Ja se ne bojim volje naroda. Ja sam uvjeren da će narod odbiti tu priču o sudu i tužilaštvu nametnuti od strane visokih predstavnika koji štite sada i velike i moćne zemlje, ali neće ni to vječito da traje. I da nakon toga organi Republike Srpske kažu da je to bilo vanustavno i van proceduralno i da odbiju bilo kakvu nadležnost suda i tužilaštva na prostor Republike Srpske. To je jedino. I to je stavlja tačka. Oni pokušaju silom, mi se odbranimo putem policije onoga što imamo. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik gostujući na Prnjavorskoj televiziji K3 ocijenio je da Srpska nije visoko zadužena zemlja, te da je zabilježeno povećanje industrijske proizvodnje i broja zaposlenih, govorio je o većoj potrebi za bezbjednošću građana, navodeći da su stvoreni uslovi da Republika Srpska opremi svoju policiju prema standardima koji odgovaraju Europi.